Dokumentarni film naziva Ekonomija je nastao u produkciji Udruženja građana Multi iz Tuzle, a prati, kako kažu autori, odnos države i običnog čovjeka, analizirajući pretpostavke bez kojih ekonomija ne može uspješno funkcionisati. Scenario filma potpisuje Admir Čavalić, student drugog ciklusa Ekonomskog fakulteta Tuzla, a režiju Rusmir Ahmedić sa Akademije dramskih umjetnosti u Tuzli. Kako je nastala ideja za snimanje filma i o čemu još govori, objašnjava nam Admir u nastavku. A sama ideja, znači, o dokumentarnom filmu Ekonomija je nastala prošle godine u jeku aktuelne ekonomske krize, odnosno financijske krize koja je zahvatila i Bosnu i Hercegovinu. Smatrali smo jednostavno da u Bosni i Hercegovini nema kvalitetnih rasprava o ekonomiji, da se u javnom prostoru ne raspravlja o osnovnim ekonomskim pitanjima i smatramo da bi ovaj film mogao da pokrene tu raspravu, znači malo da aktualizira ekonomiju kao područje ili diskusije. Ideja filma je nastala u okviru Udruženja građana Multi, koji okuplja mlade, ambiciozne studente, uglavnom ekonomije. A sada vidimo da su zajedno na ovom filmu sudjelovali studenti Akademije dramske umjetnosti u Tuzli i studenti sa Filozofskog fakulteta u Tuzli. Dokumentarni film Ekonomija je projekat podržan od strane Omladinske banke i Fondacije Tulonske zajednice. Odobren je prošle godine i već godinu dana se snimao, da bi sada tek u ovom mjesecu dobio svoju konkretizaciju. Na koji način su prikazali problematiku i čime film rezultira, poslušamo u nastavku. Film je podijeljen na 10 dijelova koji su međusobno povezani, koji se odnose na 10 aktuelnih pitanja u vezi ekonomije, poput tržišta, države, odnosno djelovanja države, privatnog vlasništva, pravnog sistema, poduzetništva itd. I konsultiranjem relevantne literature iz oblasti osnovne ekonomije došlo se do nekog kostura, odnosno strukture scenarija filma. Kasnije se to razgrađivalo kako smo razgovarali sa našim sugovornicima, profesorima i predstavnicima nevladine organizacije, i da bi na kraju konačnici dobilo svoj finalni oblik. Vodili smo računa o tome da film na jednostavan i krajnje zanimljiv način pokaže neke suštinske ekonomske probleme, kako bi obično gledateljstvo koje nije toliko upućeno u ekonomiju moglo razumjeti sadržaj i suštinu filma. Dokumentarni film Ekonomija posmatra u suštini i prikazuje borbu između običnog čovjeka i države s jedne strane. Znači, državni aparat nastoji na svaki način, kao što možemo vidjeti nedavno putem najave povećanja PDV-a i poreza, da ograniči, odnosno limitira običnog čovjeka u ispoljavanju njegovih ekonomskih sloboda. Dakle, suština ovog filma i rezultati do kojih se došlo jeste da obični čovjek u Bosni i Hercegovini postaje ekonomski sve neslobodniji i neslobodniji, a da pritom toga nije nesvjestan. Pokazali smo da generalno javnost ili mediji staju na stranu države, odnosno oni koji žele da naruše ekonomsku slobodu pojedinca. Rusmir nam dalje otkriva više o lokaciji snimanja filma, trajanju i svojim iskustvima rada na filmu. Saradnja krenula od nekih ranijih projekata sa Admirom. Ovaj put smo krenuli malo više umjetnički projekat koji je Admir osmislio i krenuli smo sa snimanjem ovog filma. Radili smo ga i na više lokacija, snimanje nije trajalo baš tačno godinu dana, prilike oko nekih 3 mjeseca smo imali snimanja, dok je ostali dio bila predprodukcija, priprema scenarija, sinopsisa koji je radio Admir, a poslije montaža i finalna postprodukcija koju sam radio ja. Snimali smo u Tuzli, većina snimaka je bila u Tuzli i u Sarajevu sa profesorima Sarajevskog univerziteta i Tuzlanskog univerziteta. Trajanje filma je 1 sat i 4 minute. Kao producent i ne poznajem toliko oblast ekonomije, ali shvatio sam dosta i mislim da je približen svakom građanu Bosne i Hercegovine nevezano za poznavanje ekonomije kao stručne oblasti. Film će, osim u Tuzli, biti prikazan i na Ekonomskom fakultetu u Sarajevu. Premijera za Tuzlu je humanitarnog karaktera, jer će se ujedno skupljati dobrovoljni prilozi za pomoć Ferizović Seadu Seji, kojim je potrebno još 74.000 konvertibilnih maraka za transplantaciju koštane srži. Za kraj nam Admir najavljuje planove Udruženja Multi za naredni period. Moram napomenuti da Udruženje građana Multi ne staje sa ovim filmom, već ide dalje u razmatranje i istraživanje ekonomske tematike kroz projekat Razgovori ekonomije. Ovo je novi projekat koji ovdje najavljujemo Udruženja i podrazumijeva snimanje razgovora sa svim relevantnim pojedincima iz oblasti ekonomije, a povodom aktuelne ekonomske situacije u državi. I ono što želimo jeste da prosječan student Ekonomskog fakulteta krene ozbiljno promišljati i djelovati na promociji
određenih ekonomskih ideja. Znači, mi ovdje konkretno promoviramo ideju ekonomskog liberalizma i želili bismo naročito ovdje na Tulanskom ekonomskom fakultetu da student ne bude pasivni slušalac neki i primatelj poruka, odnosno predavanja, već da krene proaktivno djelovati na polju ekonomskih nauka. Za omladinski program BH Radio 1, Nela Bašić.